Lijep pozdrav svima. Tražimo hitnu evaluaciju projekta državne mature u koji je do danas ulupano više od 400 milijuna eura. Ponovit ću još jednom, državna matura je uvedena 2010. godine. Tada je plaćena, ne znam imate li te podatke, ali evo dajem vam ih ja, više od 260 milijuna kuna. I do dana današnjega je ulupano više od 400 milijuna eura. A što imamo? Imamo državnu maturu na kojoj padne gotovo 5000 učenika svoj vlastiti materinji jezik. Imamo državnu maturu za koju 60% svih učenika plaća dodatne pripreme po nekoliko stotina eura. Razvio se sjajan biznis za neke. Baš sjajan biznis. Što nam to govori o samom sustavu? Što nam govori o školama? Što nam to govori o državnoj maturi? Ta činjenica. Imamo dakle projekt koji je 2010. plaćen više od 260 milijuna kuna. A u ovih 13 godina je utrošeno novca poreznih obveznika više od 400 milijuna eura. Koji je rezultat? Kao član odbora za znanost, kulturu i obrazovanje, u ime svoga kluba, kluba Mosta, tražim hitnu evaluaciju propalog projekta državne mature. Državna matura je uvedena između ostaloga kako ne bi bilo prijemnih ispita na fakultetima. Nekako se hrvatska javnost i svi pravimo se blesavi. Državna matura je uvedena da nema prijemnih ispita. A što imamo? Fakulteti se pinke ne odriču, pa imamo mnoge fakultete koji ne da su uveli prijemne, nego od prijemnih nikada nisu niti odustali. I onda imate pravni fakultet, stomatološki, imate medicinu, arhitekturu, imate ekonomiju koja ima opet prijemne za svoje, dakle, studente. A 2010. kada je uvedena famozna državna matura i u nju ulupano 260 milijuna kuna i nešto više, bilo je rečeno kako će njezini rezultati pomoći u korekciji cijelog sustava. Ali tko je odgovarao onda za toliko loše rezultate? Koji smisao je projekta koji daje tako loše rezultate, a košta toliko mnogo? Isto je važno pitanje kad se, na primjer, famozna agencija spustila do zbornice i tražila rješenje u bazi zajedno s nastavnicima. Ja sam radio 16 godina u školi, pa nikad to nisam doživio. Ako su to možda doživjeli učitelji, evo, ove godine ili prošle, neka kažu, ali ja čujem, dakle, iz zbornica, da se to nije dogodilo. U pravilu se, znate kad se spuštaju, kad dođu prijave neke, ili pa onda anonimne ili tako, onda se spuštaju do škole, do zbornice. Previše nelogičnosti. Svaki peti gimnazijalac pao je materin jezik. I to pao daleko ispod praga. To su porazni rezultati. Što to govori o kvaliteti nastave, o kvaliteti, ako hoćete, učitelja? Zašto nismo izgradili sustav koji će kvalitetne učitelje nagrađivati? Nama toga nedostaje, da mi ljude koji rade dobro svoj posao nagrađujemo. Ali onda isto tako ljude koji ne rade dobro svoj posao sankcioniramo. Dakle, mi živimo u nekom društvu gdje je sve dobro, samo ne talasaj. Ako hoćete u politici, u bilo kojim nekim institucijama, u društvu, samo sve je dobro. Mi živimo neodgovorno društvo, neodgovorno postojanje. U bilo čemu, koju god uzmete branšu, ajde recite kad zadnji put je netko bio kažnjen, možda to grozno zvuči, ali to je činjenica. Zato jer je neodgovorno, loše radio svoj posao. Ali isto tako, kada je vas, evo, novinari, djelatnici medija, nagradio netko? I rekao, čovječ, ovaj mjesec napravio si toliko izvještaja, toliko novinskih članaka, ovo je bilo jako dobro, ovaj ti je najčitaniji, 200 evra na plaću. Pa oprostite, zar te ne bi to potaknulo, želim dalje biti još bolji, napredovati, rasti. A mi imamo sustav, kad pričamo o školstvu, ali identično je svugdje, u trulom sustavu neodgovornosti, frende, niko te ne dira, samo ne talasaj. Nemoj baš previše podizat glavu, nemoj postavljati neka suluda pitanja, nemoj slučajno tražiti odgovornost od nekoga, od ravnatelja, od kolega učitelja.
Nemoj pitati zašto puštamo djecu ranije, zašto nismo na nastavi. Nemoj to raditi. Budi dobar. Znate, budi dobar. U sportu isto tako. Zašto trčiš toliko brže od drugih, onda će nama trener dati isto da i mi moramo toliko trčati. Dakle, to sam sve proživio i osobno. Uvijek je to tako. Društvo neodgovornosti. A ja želim odgovornu Hrvatsku. I želim Hrvatsku u kojoj će svatko odgovarati za svoje postupke. Za one dobre stvari biti nagrađivan, ali za one loše imati određene sankcije. Imamo brdo na tisuće, tisuće kvalitetnih i dobrih nastavnika u sustavu. I to je činjenica. Ali isto tako činjenica je da su mnogi zalutali u škole. Mnogi su tamo, uopće ne znaju ni što rade. Isfrustrirani i to se onda prenosi na djecu. A u stvari možda nikad nisu ni htjeli raditi svoj posao učitelja. To je poziv, kao i mnogi drugi poziv. Rekao bi Meša Selimović, kad bi stari imali vremena i bavili se s mladima, vezali bi ih u sebe zauvijek. A mi danas imamo da nam mladi završe školu, da nakon tri mjeseca, ma koja tri dana više ne žele pozdraviti svoje učitelje. A što nam to govori? Zaborave na njih. Dakle, nema pameti u ovom sustavu, nema pameti u tome da, na primjer, mladi koji žele upisati violinu na glazbenoj akademiji, strepe hoće li proći matematiku. Pa to je suludo. To je potpuno suludo. Učenike osmih razreda treba analizirati kroz male mature, da bi se tu dobila slika kvalitete rada učitelja, ali i znanja učenika. A onda bi taj famozni nacionalni centar, kojem nitko nije kriv, odnosno, oni nisu nikad krivi za ništa, jeli? Uvijek je kriv neko drugi, nacionalni centar, ne, oni samo upiru prstom u druge. Nevjerojatno, ne? Nevjerojatno, čardak, ni na nebu, ni na zemlji. A onda taj nacionalni centar bi mogao preusmeriti svoje snage na podizanje kvalitete obrazovanja, na primjer u nekoj školi ili regiji, gdje su slabiji rezultati, gdje su neke teškoće. I onda dođu u bazu i kažu, ajmo vidjeti pomoć učiteljima školi, kako sve nadograditi. Držim da djecu treba maknuti od stresa, držim da djecu našu treba maknuti od propalih projekata u koje se lupaju milijuni i milijuni eura radi busanja u prsa pojedinaca velikog ega, ko tri učke i četiri sljemena, da oni pričaju o svojim velikim djelima, a učenike treba vratiti kući. Učenike treba vratiti svojim učiteljima. Učenici trebaju polagati mature pred svojim učiteljima. Vratiti onaj ljudski dio polaganja matura. Onaj dostojanstveni. Onaj na koncu kojeg dobar dio vas je tako polagao mature, nemojte mi zavjeriti na ove što ću reći, čini mi se da smo mi puno bolje ispali što se tiče obrazovanja i polaganja naših matura, nego naši klinci u ovim propalim projektima. I za kraj, jako je zanimljivo i simptomatično da od 2010. do 2024. nikada nije provedena evaluacija državnih matura. Dakle, nikada. Zamislite vi da trošite 400 miliona eura i nikom ne polažete račun. I imate klince koji padaju, imate uvijek ovo, imate, ali nitko nije kriv. Nema nikakve evaluacije. I zato, kao saborski zastupnik, kao onaj koji je bio u prosvjeti 16 godina, ali kao član Odbora za znanost, kulturu i obrazovanje, evo, tražim u ime kluba Mosta da se hitno i žurno provede evaluacija državnih matura i da prekinemo lupati stotine milijuna poreznih obveznika, novca poreznih obveznika u propale projekte. Hvala.